Došlo je vrijeme i za našu temu jutro. Ovoga jutra razgovaramo o velikom broju saobraćajnih nezgoda u toku ljetnih mjeseci, gužvama na putevima, ali i kompletnoj saobraćajnoj infrastrukturi. Sa nama u studiju podsjetit ćemo prije svega i vas, poštovani gledalci, da se možete uključiti u temu jutra tako što ćete napisati na Viber broj 068-83-8353. Sa nama ovoga jutra u studiju su saobraćajni vještak Mirko Đurović. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro. Također sa nama je Dalibor Baltić, pomoćnik komandira saobraćajne policije Podgorice. Dobro jutro i vam. Dobro jutro. Evo možda najbolje da krenemo od gospodina Baltića, da čujemo informacije iz prve ruke. Gospodine Baltiću, evo, razgovarali smo već, posla ima dosta. Kakva je situacija ove godine? Svakog ljeta čini se pričamo upravo i upozoravamo o važnosti bezbjedne vožnje. Kakva je situacija ove godine? Da li mislite i kako vam se čini situacija na terenu? Da li je drugačije? Da li su naši građani svjesni i uopšte turisti? Pa evo, u suštini svake godine pričamo o jednim istim temama, ali... Jednom istom problemu. Problemu i gužvama i nezgodama koje se dešavaju svakodnevno na magistralnim putevima i na gradskom području, ali gužve ima. Mi smo na terenu 24 sata prisutni. Vršimo i regulisanje i kontrolu saobraćaja koliko je to moguće. Pojačana frekvencija na putnim pravcima Podgorica Bar, Podgorica Cetinje, autoput, a također i put Podgorica Kolašin koji vodi kroz Platijama. Ima dosta vozila koja saobraćaju tim putem, vjerovatno izbjegavajući gužve, jer vidim po portalima dosta puta objave, čeka se na rampama, autoput i tako dalje, pa vjerovatno ljudi izbjegavaju, ali u suštini nemamo nekih povećanih saobraćajnih nezgoda na tom dijelu kroz Platije gdje smo, dok nije otvoren autoput, dosta puta imali saobraćajne nezgode sa najtežim posljedicama. Da li imate podatke koliko je bilo saobraćajnih nezgoda od početka godine i imamo li informaciju koliko ih je bilo sa smrtnim ishodom? Od početka saobraćajne, od početka godine do 1.7. imamo oko 1500 saobraćajnih nezgoda koje su dogodili samo na području opštine Podgorica, teritorijalno, što mi pokrivamo. U prosjeku je to svaki mjesec od 276 u januaru, 290 u februaru i tako dalje. Znači, veliki broj saobraćajnih nezgoda. Pričamo samo o saobraćajnim nezgodama gdje je policija izvršila uviđaje. A imamo saobraćajne nezgode gdje policija i nema saznanja da je bila saobraćajna nezgoda gdje učesnici popune evropski izvještaj ili zovnu policiju. Među vremenu policija se uputi ne zatekne učesnike ili su se dogovorili međusobno, možda nisu ni popunili evropski izvještaj i tako dalje. Veliki broj saobraćajnih nezgoda, nažalost, ali saobraćajna policija ne može biti uvijek na svakom mjestu i svako vrijeme. Svijest građana je takva kakva jeste, ne poštuju se pravila. Mi smo tu radimo, sankcionišemo koliko možemo. Govorit ćemo svakako i o uzrocima i posljedicama i samoj svijesti građana, ali da uključimo prije svega i gospodina Đurovića u ovaj razgovor. Gospodine Đuroviću, gdje vi vidite najveće probleme kada je riječ o saobraćajnim nezgodama, o gužvama na putevima? Da li nam je kompletna saobraćajna infrastruktura problematična? Pazite, kompletna saobraćajna infrastruktura, ona je važna onoliko koliko se može uraditi. Naprimjer, ona nije baš dobro urađena, međutim, tako nema uslove da se to uradi sve kako treba. Međutim, dobro je uvijek kad se radi, kad je bolja infrastruktura, od toga zavisi uslovi saobraćaja, uslovi nezgoda. Naprimjer, ako je put bolji, onda su uslovi lakši i manje ima saobraćajnih nezgoda. Imate, naprimjer, lokalnog značaja negdje kad je put, kad se nije dobro jer se uslovi nisu dobri, onda su česte saobraćajne nezgode. E, kad se put popravi, kad se popravi saobraćajna infrastruktura, onda na tom mjestu manje ima saobraćajnih nezgoda. Naprimjer, imamo slučajeve, naprimjer, prema Danilogradu, kad je bio stari put, odmah tu negdje kako se skreće ovamo prema Tološima i to, tu je često bilo saobraćajne nezgode. Međuvremeno je put popravljen i sad ja ne vidim tu da su saobraćajne nezgode.
I, na primer, bilo je često, po mene je to pogrešna konstatacija da 96% je uzrok čovjek, a samo 95% je čovjek je 96%, a drugo je vozilo i put. Naprimjer, ja se ne slažem sa to potpuno sa tim, nego ako je put bolji, onda ima manje saobraćajnih nezgoda. Pomenuli ste da dosta zavisi od saobraćajne infrastrukture. Kakav je konkretan slučaj sa Podgoricom? Evo vidimo, gospodin Baltić nam je saopštio da je preko 250 nezgoda bilo svakog mjeseca do jula. Da li nam to govori da saobraćajna infrastruktura u Podgorici nije dovoljna za broj vozila i za broj građana koji je trenutno u Podgorici? U svakom slučaju ne može biti da je zadovoljujuća, da je dobra. Recimo, kad je saobraćajna infrastruktura bolja, onda je i saobraćaj bolji. On, na primjer, svaki dan treba, recimo, na primjer, imate bermu ili bankinu ili nešto. To je minimum, mora da bude 75 cm. Međutim, što je šira, to je bolje. I, na primjer, 4 metra ili 3 metra bankina i tu saobraćaj nezgoda, tako reći, nema. Ljudi mogu i da se pomjere van puta, da izbjegnu saobraćaj u nezgodu i tako. I ako se vodi računa da su tu ograničeno kretanje, da ljudi se kreću samo na onom prostoru koji je na kolovozu. Međutim, ako dođe nužda, on skrene pa se ponovo vrati u širinu i tako koja je dozvoljena i tako. U takvim situacijama onda ima to saobraćajna infrastruktura jedna opština nauka. Tu, na primjer, recimo, saobraćajne, tu se mora znanje upotrijebiti. Na primjer, često oni kažu da postave, recimo, na relaciji od 50 metara 10 saobraćajnih znakova. To nije moguće zapamtiti. Ne može to da registruje ljudski um, ne može da se upamti to nikako. Tu bi trebalo otprilike da bude najviše 3 saobraćajna znaka da bi moglo da se razumije. Kakva je situacija, izvinite što vas prekidam, pomenuli ste put, bulevar Podgorica, Danilovgrad. Upravo je takva situacija na jednom mjestu, prije jednog kružnog toka ima mnogo znakova i što je možda najgore od svega, uveče nemamo rasvjetu na tom putu. Da li je to na tom dijelu puta? Da li je to put koji je trebao da bude pušten u saobraćaj? Pa morala je ovdje da se napravi revizija, da neko mora da kaže tu je mnogo saobraćajnih znakova. To je mora da se napravi jer, na primjer, ako čovjek ima mnogo informacija, ne može i zapamtiti. Čovjek može zapamtiti 6 ili 7 cifara. Na primjer, telefon nije slučajno da ima 6 cifara. Zato za 6 može zapamtiti, 7 ne može. Može neko i 8, 9 cifara zapamtiti, a to su izuzeci, ne može svako. I tako saobraćajni znak, staviš mnogo saobraćajnih znakova i to ne znači ništa. Vratit ćemo se da uključimo opet gospodina Baltića. U prvom izlaganju kazali ste dakle koji su ovako putni pravci najfrekventni. Koji biste izdvojili od najproblematičnijih ove godine kada govorimo o ljetnoj turističkoj sezoni? Pa što se tiče problematičnih putnih pravaca, Podgorica-Cetinje i Podgorica-Bar u dijelu nekih saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom i sa povrijeđenim licima. Imali smo saobraćajnu nezgodu sa smrtno stradalim u mjestu Barutana prema Cetinju i zadnju saobraćajnu nezgodu, nažalost, sa smrtno stradalim na Vranjini. To su ta dva putna pravca. Kad je otvoren autoput, evo, na autoputu nemamo za ovih godinu dana, koliko je već otvoren, ni jednu saobraćajnu nezgodu sa smrtno stradalim licem. Imamo par nezgoda sa materijalnom štetom i sa lakim povredama. U mnogome je doprinijelo boljem odvijanju saobraćaja i umanjenju saobraćajnih nezgoda sa najtežim posljedicama. Upravo ove stvari koje je gospodin Đurović naveo, kvalitet puta, koliko utječe. Da se nadovežem samo na ovaj putni pravac Podgorica do Novara gdje nema rasvjete. To je tačno. Mi imamo tamo saobraćajnih nezgoda svaki drugi, treći dan gdje ljudi, pogotovo u večernjim časovima, vjerovatno brza vožnja i vjerovatno u pripitom stanju, pa onda ovi znakovi ih i ne vide i ulijeću, odnosno gube kontrolu nad vozilom i upadaju u kružne tokove, oštete saobraćajne znakove
i tako dalje. Skoro nam se desilo da je izgubio kontrolu, ušao u kružni tok, parkirao vozilo, zaključao i otišao kući, naspavao se. Onda smo mi čekali da završimo naš dio posla. Bolje i tako nego da je nastavio da vozi. Bolje u svakom slučaju, jer bi doveo i sebe u opasnost i može i druge ljudi, izazvao nezgodu i tako dalje. Tako da, što se tiče tog magistralnog puta Podgorica-Nikšića, tačno je to da rasvjeta u mnogome doprinosi. I to je samo na jednom dijelu putnog pravca. Baš u tom dijelu. I saobraćajni znaci kojih ima previše, kao što je rekao kolega. Još uveče se stvara ona refleksija. Ne može zapamtiti. Možda prvi i drugi, već treći saobraćajni znak, ono ko će ih pamtiti, vjerojatno to je logično. Koji su, po vašem iskustvu sa terena, koji su to najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda u ovom periodu, evo možemo govoriti upravo u ovom periodu od januara do danas? Najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda je vožnja pod dejstvom alkohola, preticanje kolona vozila, prekoračenje brzine, preticanje vozila na mjestima gdje to nije dozvoljeno, u krivinama, nadvožnjacima, podvožnjacima, tunelima, korišćenje mobilnog telefona i tako dalje. To su neki od najtežih prekršaja na kojima mi radimo svakodnevno. Evo, konkretno samo za vikend, petak, subote, nedjelje, gdje smo izvodili lokalnu akciju brzina i alkohol, smo lišili 21 lica slobode i priveli sudu za prekršaj. Znači, ne možemo da kažemo... Pričamo o prekršajima koji su predviđeni za lišenje slobode, a bilo je preko 40 podnešenih prijava za promile ispod 1, za prekoračenja malo manja u naseljenom mjestu i van naselja, ali pričam konkretno o lišenju slobode 21 lica. Znači, možemo li da konstatujemo da još uvijek nemamo dovoljno razvijenu svijest o bezbjednosti na putevima? To možemo uvijek konstatovati kao i prošli put, evo i ovoga puta, da nemamo razvijenu svijest po pitanju... A kazne nije da su blage, nije da ne postoje. Prilično su oštre kazne. Kazne su oštre. Konkretno za alkohol od 0,50 do 1 je predviđena kazna od 150 do 450 eura. 0,50 promila, to vam je nekih 2-3 piva. Otprilike, evo, slaže se kolega, preko 1 promili su predviđene kazne od 300 do 1000 eura, a to nije ni malo. Ako je neki povratnik u pitanju koji je već više puta sankcionišan, taj kazne od strane suda su izračene mnogo više, duplirano, za kazne za alkohol preko 2 promila, gdje je predviđena isključivo kazna zatvora od 15 do 60 dana, to nisu male kazne. Za korištenje mobilnog telefona 90 eura, ni to nije mala kazna. Tako da kazne su u suštini velike, sprovode se, ali svijest naša je takva kakva jeste i teško je to mijenjati. Čak ni kazne ne pomažu. Gospodine Đurović, volio bih da se vratimo kada ste kazali, trebalo bi da se odradi revizija puštanja puta u upotrebu. Na koji način treba to da se sprovede? Ko bi trebao da podnese zahtjev? Da li je zakonski takav jedan dio puta kada kažete gdje postoji veliki broj znakova da vozač nije u stanju da isprati sve te znakove? Čiji propust tu dođe? To je propust stručnih ljudi. Naprimjer, ima tamo na tom putu tačno se zna što treba da se odradi da se put pusti. Međutim, to iziskuje troškove, iziskuje popravak, onda iziskuju intervencije. Možda se uradi, vi, na primjer, recimo, imamo dosta promašaja takvi, kao što je, na primjer, put Vir Pazar-Petrovac. Taj put mnogo je lakše bilo napraviti tunel prije nego sad, jer sad je isključen taj. Ili, na primjer, ovo gore prema Kolašinu, tamo je isto propust, jer je vrlo težak put koji se napravi, mnogo je koštao. Ali, naprimjer, ovaj put preko Vjetrenika, tamo gdje je sad autoput, tamo je daleko lakše bilo napraviti put. I recimo ta relacija Kolašin-Podgorica je starim putem ista kao što je s novim. Nije ništa kraća, bilo tamo kroz platir, nešto tako. Ali mnogo je žrtava bilo na tom putu. I tamo se dešavalo čak odron i sve tako, pa ja se sjećam recimo gdje... Svake zime imamo da plavi put na jednom dijelu. Pa ima i toga, to ne može da nije predviđeno, da se to ne može nikako. Jer svako zna nivelaciju puta koliko se kreće.
on može da bude, evo, na primjer, ja sam na put ne išao na ovaj put kod KP Don i sreo sam policajca koji me zaustavlja, vidi kako je tam. Ja rekao, onaj ko misli da će proći tu, jer je bilo poplavio put. I onda rekao sam, ja sam prošao bio, jer znam da ne smijem brzo da vozim. Vozio sam polako, polako i prošao sam. Jer ako dam gas, onda vodu izbacim na one kablove i on se gasi. I ja sam prošao i sad pita me kako je tamo. Ja rekao, onaj ko misli da će proći brzo, ostaće tu. Ostaće tu. E, zbog toga ja idem. Tamo je policajac rekao, zbog toga ima da to... Ili, na primjer, jednom put bili smo u komentar isto jedne ekipe iz nemačke televizije, tamo na Zlaticu, gdje je podvožnjak, onaj mali uski. Gdje se voda nakuplja za svako? E, skuplja se voda i to je propust, recimo, koji nije sigurno struke. Jer tamo ne može ipak inženjer da pogriješi, to voda se odvodi, to su rezervari koji se prazne i tako nešto. Rješen je taj problem. Rješen je problem. Jeste. I onda, primjer, recimo, mi smo došli i kako smo došli, evo ga, jedan upada. Ja rekao, evo ti ga, snimaj sad. I on uđe. Na sred ceste, evo sad, na sred. Zato što nije smio, možda bi polako i prošao. Ali dao je gas i ostaje na sred ceste i tako. E, tu se mora voditi račun i mora se održavati ta instalacija koja ima zadatak da odvodi vodu. Imate vi utopne rezervare gdje prima određenu količinu vode i onda se ona prazni. To ima. Sad imaš i, recimo, ovaj podvožnjak prema Tuzima, nekoliko puta je on poplavio. I ima, recimo, tamo voda da je visina metar ili više od metra vode. Tako je, svaki put popada jaka kiša. Imamo tu problem, ulica Bracana Bracanović prema kružnom toku Plantaže. Jeste. Svaki put kad baš jaka kiša pada par sati, tu dođe vjerojatno do začepljenja onih odvodnih šahti koje podvučuje. To treba održavati. Tako je. Održavati, ima, recimo, ima tamo ta motorna vozila sa jakim pritiskom vode. To se pritisak kreće oko 400 atmosfera. To je jak pritisak, to može da pročisti. Svaki kanal može da pročisti. Samo što je neko... Lijen. Lijen. Ili košta. Odvožnjak na Zlaticu je rišen. Već odavno, evo, godinu dana i možda i više je riješen. Vjerovatno su odradili to pumpe i to što već treba. Ne kupi se više vode. Rijetko, kad čak su i semafori postavili. Če, na podružnjaka jeste. Na ovaj mali podružnjak? Jeste, baš. Ima i semafori. To je najizmjenično jedan pa... Signalnim uređajima isto. Možda je to. Semafori jeste riješeno. Isto je to dobro da se najizmjenično propusta saobraćaj. To je dobro, a kad kažem, koristim tu riječ naizmjenično parkiranje. Često se ima institucije koje se bave saobraćajem, ja često to napominjem, da nisu adekvatno spremni, nema tamo, ja govorim, nema stručnih ljudi. I kod nas ste govorili upravo da je potreban stručni kadar i da bi uputio vozače na... Ne može da bude u automoto društvu koja je institucija koja se bavi saobraćajem, koji zna koja može da pomogne. Tamo treba, recimo, na primjer, angažovati da napreduje nešto. Bilo je prije motornih vozila, bile kontrole saobraćaja, bilo sve. Sad samo imamo informaciju kakav je put na neku relaciju ili nešto tako i tamo je negdje odron i sad je saobraćaj pretvoren u najizmjenični saobraćaj. Ili, tako kako oni kaže, saobraćaj u jednom pravcu, on je najizmjeren, ali u jednosmjerni pretvoren. Jer jednosmjeran saobraćaj ne može. Naprimjer, sećam se, tamo se odronila neka veća količina zemlje na Frutak, to je jedno selo kod Danograda, i to je bio prekid, recimo, mjesec dana. I svaki dan su govorili da je dvosmjerni saobraćaj pretvoren u jednosmjerni. To je Frutak i malo selo. Ako je saobraćaj pretvoren u jednu smjeru, na to selo ne može da stane toliko vozila. Ne može, jer može da bude i naizmjenični saobraćaj. Čas malo sa jedne strane pa sa druge. Ali jednosmjerni ne može. I znači, tu treba da se vodi račun od terminologije koje
jedna stručnja. Zato su nam upravo i potrebni stručnjaci o kojima govorite, jer poznaju upravo takvu terminologiju. Kad tu govorimo, na primjer, o stručnim situacijama, treba sigurno edukovati te vozače. Neće on sam da uči, ali i tekako je zainteresovan vozač da nešto nauči. Kad bi bilo organizacije da se putem televizije, putem automoto društva ili nečega, da se tu širi saobraćajna kultura i da se jednostavno ukazuje na neke stvari što treba mijenjati, onda bi to se poboljšalo. Ali možete to često da čujete. Mene je ujak vozač šlepera, valjda sam imao koga naučiti. A što zna vozač šlepera? Ima tog, to je neki parametar izgleda. Da čujemo i gospodina Baltića, onda imamo i pitanje naših gledalaca. Mi stalno u Crnoj Gori slušamo da imamo najviše policajaca po glavi stanovnika u Evropi, da nam ne treba toliko policajaca i tako dalje. Kako vi to vidite na terenu? Kako je iskustvo na terenu? Jel se baš i pokaže da imamo dovoljno policajaca? Naravno da ne. Naprotiv, nama hvali ljudi, ljudstvo nam hvali. Da bi sve to pokrili i odradili, ali sa ovim brojem saobraćajnih policajaca sa kojim raspolaže Odeljenje bezbjednosti Podgorica, mi završavamo posao, znači prisutni smo na svim putnim pravcima, hvalilo bi nam ljudi, naravno uvijek u tri smjene radimo po 12 časova. Radili smo nekad po 8, ali... Kad vidimo koliko je saobraćajnih nesreća... Koliko je saobraćajnih nesreća... Na svakom ćošku bi nam trebalo padne patrol. I 16 puta više od toga. Ali saobraćajna policija pokriva i putne pravce, i gradsko područje, imamo ekipu za uviđaje, imamo bulevare gdje moramo biti prisutni, ali sad, za vrijeme sezone, sve angažovano ljudstvo je na putnim pravcima. Znači, u koordinaciji sa kolegama iz drugih organizacijonih jedinica, Cetinje, Kolašin, Bar Virpazar, koordiniramo svako jutro i svaki dan poslije podne da oni na njihove patrole do njihove teritorije, mi naše patrole do teritorije koje pokrivamo Podgorica, da su u koordinaciji, da koordinaju, da su prisutni, da djeluju preventivno, koliko se može djelovati preventivno, ali evo, dosta puta i moramo represiju primijeniti da bi to bilo sve kako treba. Ali eto, ni to ne daje neke rezultate? Ne, ne daje, ali radi. Pitanje od naše gledalce, mi smo govorili o brzoj vožnji, međutim, naš gledalac ima malo drugačije pitanje. Kada će da budu uvedene kazne i kada će da se sprovode na vozačima koji voze presporo na magistralnim putevima? Oni stvaraju ogromne kolone i najčešći su uzročnici saobraćajnih nezgoda. Pa, kazne za sporu vožnju postoje i sad. Ali imate toliko ovih za brzu. U zakonu u osnovama bezbjednosti saobraćaja, ali mi nemamo vremena. Imamo vremena, ali imamo mnogo drugih većih problema. Da, ima i takvih vozača. To sam htio pitanje za vas, gospodina Đurovića. Koliko je upravo taj problem kod nas izražen i da li bi tu trebalo da se poveća svijest vozača kada vidi da usporava evidentno, dakle, saobraćaj, da ima tu svijest da se skloni sa puta, da ne mora službeno lice da stoji na svakom metru? Ima i takvih vozača. Imamo vozača teretnih motornih vozila kad je gužva, njemu je obaveza kad napravi kolonu da se isključi i da pušti sva vozila iza sebe, zakonom regulisano. A imamo vozača kamiona, teretnih vozila, prikoličara koji voze. On baš briga, vjerojatno ga i ono, neka čekaju, ono, to logikom ide i vuče kolonu kilometarsku iza njega. Nemaju taj osjećaj, nemaju tu kulturu, nemaju svijest da se isključe, da puste ljudi i tako dalje. Imaju kazne predviđene za sporu vožnju. Jel se pišu te kazne? Pa, u suštini, ja ne znam zadnje vrijeme kome smo pisali, ali imamo mnogo većih problema sa brzom vožnjom, evo, kao što vidite. Znači, 12 lica za vikend lišemo samo za brzu vožnju. Uzročno posledična ova dva primjera, koji kažete i brzina, jer samim tim što se stvori kolona, neko će krenuti da pretiče. Upravo to jeste. Znači, imaju možda ljudi koji su... Nervozu stvara među vozačima. Da. Tako je, nervozu među vozačima. I ako bi pretekao njega ili jedno vozilo, onaj 10 iz kolone krene, pa pretekne 10 vozila. I onda je odmah doveo i sebe i druge vozače u opasnost.
Još jedno pitanje našeg gledalca. Sada kada ste pomenuli upravo šlepere i autobuse, dobro jutro, pitao bih da li ima iko u ovoj državi da zabrani ne samo do 15.9. da na putnom pravcu Krstac, Njeguš i Trojica, Kotor u oba pravca saobraćaja autobusa i kamiona, jer gabariti puta nisu prilagođeni za saobraćaj autobusa, jer se veoma teško mimoilaze i putnička vozila. To je tačno. Imamo sa Ministarstvom saobraćaja naredbu do kada je zabranjeno odvijanje saobraćaja teretnih vozila i autobusa, ali ovo je vjerovatno sad i sezona, autobusi, turisti, svi hoće u obilaske. Vaše u suštini samo da sprovodite ono što je već propisano. Tako je, propisano je do 15.9. zabrane i saobraćajna policija postupa po tome. Odnosno, unazad nekih 10 godina je to, ajde da kažem, bilo ono, nisu se ni poštovale te zabrane. Nisu, ono, idu, pa ako kazne, kazne. Međutim, u zadnjih godina se to sprovodilo sankcionisanjem. Sankcionisanjem je, kao što vidite, znači to se sad poštuje. Da, čujemo i gospodina... Možda će žičara olakšati, vidjet ću. Možda. Da čujemo i gospodina Đurovića. Jedno pitanje za vas. Čini mi se da ovo, svaki put kad smo radili saobraćaj, temu vezano za saobraćaj, imali smo ovo pitanje. Da probamo još jednom da razjasnimo. Vožnja desnom stranom kružnog toka izlazi na treći ili četvrti izlaz. Koliko je to često uzrok nezgoda ili da li naš narod ima saobraćajnu kulturu da znaju da voze kružnim tokom? To je vrlo fino pitanje. Vrlo fino. I dobro bi bilo da, jer to niko neće da objasni. Dobro bi bilo neka, ja sam se čak nudio policiji da će besplatno držati predavanje da to objasni. Imamo pitanja ko je kriv za ovu nezgodu u kružnom toku, koja su pravila, koja su, i slažem se sa kolegom, treba objasniti. Ljudi ne znaju, veliko je neznanje među ljudima, baš za to. I pitao ja, veliko je neznanje. Ali ja gdje dođem na neki skup sa ljudima da porazgovaram. Odmah neko dođe da te pitam nešto na kružnim toku i to. Ja to objasnim. Znači, postoji veliko interesovanje. Ali treba to organizacija da se to sprovede. Imate, na primjer, ja sam gledao sad na televiziji, skoro baš sam gledao kako su objasnili kružni tok i vrlo fino. Na primjer, vi ste konkretno pitali kad je 2-3 saobraćajne trake. Ja sam, moje društvo je pošlo za Albaniju, tamo ima kružni tok sa 4 saobraćajne trake, su se vrćili u krug. Nisu mogli da izađu nekako. Pravilo je ovako, da se to malo da objasnim baš onako kako treba. Može da se uđe iz bilo koje saobraćajne trake u kružni tok. Može da se uđe. Ali je racionalnije da uđete, na primjer, ako ćete brzo da skrećete na prvo ili drugo skretanje, bolje je da uđete u desnu traku. Dakle, spoljnu. Spoljnom trakom. A ako, na primjer, recimo, idete u treći, četvrti izlaz, onda ulazite u ovaj lijevi, ono, unutrašnja traka, izlazite tamo i prestrojavate se, po pravilu bi bilo, na... Kad neko skreće desno, znači jedno skretanje ranije, kad on skreće, on oslobađa put da se može prestrojiti i da izađe na sljedeći kružni tok. To je osnovno pravilo koje treba naučiti. E sad ima tu jedna dilema. U slučaju da auto koje vozi lijevom trakom izlazi na treći izlaz, a auto koje izlazi desnom trakom hoće na drugi izlaz i dolazi do mimoilaženja. Ko tu ima pravo prednost? Ovaj koji izlazi iz kružnog toka ili moramo sačekati da ovaj prođe na drugi izlaz? Tako zvana konfliktna situacija. Može da se izađe i jedan i drugi, ali je ako ne smeta. Ali je pravilo da ko hoće da produži tu traku, on mora da pusti da on prvi ide. Jer on dira, odnosno on ometa saobraćaj toga čovjeka koji je zauzeo traku i koji ne mijenja pravac kretanja. Drži svoju traku jer on možda ima namjeru sljedeći isključenje da napravi. Ne može se fiksno staviti. Ja sam jedan dan, ima raznih mišljenja, pa eto da iznesem jedno mišljenje, jedan čovjek koji nikad nije pročitao ni jedno slovo iz saobraćaja.
Ali je do Šane ideju kako se nikad ne može desiti saobraćajna nezgoda u kružnom toku saobraćaja. Ali je tako podijeljeno po pojedinačno da onaj prođe, pa poslije da ulazi drugi i nešto tako. On misli da je to rešenje. Rešenje je brzo rešenje nekih saobraćajnih situacija. Znači, ako ima kružni tok koji ima 10 saobraćajnih traka, nije to ništa bi 10 ima. Ja mislim da je najviše 16 saobraćajnih traka da ima. Ali 3-4 saobraćajne trake i vozi se normalno. Vozite tom trakom koji ostaje i tendencija je da se prestrojavate na desnu saobraćajnu traku pod uslovom da nema konfliktnih situacija, da može. Znači, ako slučajno ne može da se prođe, da se prestroji, onda napraviš jedan krug još. Pa umeđu vremena se prestrojiš na tu traku i dalje. Dakle, bez siljenja ikakvog, već nekom logikom da se vodim. Nisam držao. Bez siljenja ikakvog da bismo se prostrojile ukoliko je potrebno da ne bismo ugrozili nečiju bezbjednost, još neki krug da se ne može da se prostroji, produži jedan krug. Kao ovaj u Albani. Možda si zakasnio sa prostrojavanje da pravi krug, pa ćeš onda preći. I lako je to. E tu, ja sam jednom, kad je to počeo kružni tok baš kod televizije tu, ja imam svoju autoškolu i radio sam kao vozač, kao instruktor i na ovoj raskrsnici tu kad se skreće put Radoje Dakića, oni svi misle da imaju prednost i svi unutrašnjom trakom hoće da izađe i misle da imaju prednost. Međutim, mora propustiti ovoga ako ide. I ja sam zamolio policajca da mu stane malo. Ja rekao će ovi da ne ubiju ovi koji skreću prema Radoje Dakića. On mi je rekao kako je to za vas novo, tako i za nas. E, a to je nedostatak ovog objašnjenja. Treba to da se objasni. Želio bih da se zadržimo, da ne zaboravim. Malo prije smo govorili upravo onima koji sporije voze pa izazivaju nervozu kod vozača. Da li bi upravo presretači koje možemo vidjeti na putnim pravcima mogli da imaju i tu svrhu pa da isključe kada vide da neko usporava saobraćaj? Presretači, to je utrkivanje. Rade svakodnevno. Utrkivanje to je velika brzina kada on pretiče nekog. Ja nisam baš, može to da se radi, može, ali nisam baš da rizikujemo da nešto tako da bi nekoga pretekao pa ga zaustavio. Bolje je preventivno djelovati. Naprimjer sa nekim koji ili je negdje snimljen ili je nekako i pozvat toga čovjeka na razgovor. I opomenu ga zbog toga. To je mnogo značajno i kazniti ga, normalna stvar, zbog nekoga takvog prekršaja. Jer to ne može da se dešava, ne može brzinom da se riješi, to je vrlo opasno, bez obzira na sve situacije. Jer danas nema, nije to saobraćaj koji nije opterećen. Velika je frekvencija saobraćaja. I ti u takvim uslovima voziti brzo, da pretekneš nekoga, da ga opomeneš ili nešto. Ja nemam saznanja kako je to, ali eto znam, poznajem te ljude, njegov komandir je to vodio jedno vrijeme. Baš je to te poslove radio i ja se dobro sa njim znam i jako razgovarao sam sa njim. I to su velike brzine. On, na primjer, kad vozi, on pretiče stalno, stalno u krivini i njemu gume ne mogu trajati 15-20 km. Jer to se troši i... U jednoj sezoni mjesec dana. E. Jedan mjesec. Troši se i onda opasno je to. Gospodine? Jer, na primjer, kad je velika brzina, onda se mnogo uvećava opasnost. I treba voziti brzo. Jer tako dolazi do rastrećenja saobraćaja. A ne prebrzo. Ja, na primjer, recimo, čitajući, ja sad skoro čitam magla. I rešavam jedan predmet baš sa tom maglom. Čovjek se brani jer je velika magla i slaba je kiša, je padala, nepreglednost je tako, čak se smanjuje preglednost puta na 2 metra i nešto tako. Sud rešava, isto tako rešava. On u jednom trenutku kažnjava zbog velike brzine, drugi put ga oslobađa. Kad se žali i oslobađa. Sad dolazi na ispitivanje i ja imam taj predmet i ja sam normalno, nije to je pri kraju, a sigurno je tako da ne može da utiče na uslove saobraćaja vozač. Ne može. Već da se prilagodi. E, to treba. On, na primjer, ne može da smanji maglu, ali može brzinu. I onda smanjuje zaustavni put.
i nema opasnosti. Da čujemo, moramo emisiju privoditi kraju, da čujemo i gospodina Baltića za kraj, da još jednom apelujemo i da još jednom posavjetujemo vozače možda ovog puta u Rodiplotu. Pa evo, kao i svaki put, apelujemo na sve vozače da smanje brzinu, da poštuju ograničenja, da ne koriste mobilni telefon, da ne pretiču na mjestima gdje to nije dozvoljeno, da ne pretiču kolone vozila, da ne konzumiraju alkohol. I neće biti problema. Neće biti problema i da samo s ove pozicije još po pitanju saobraćajnih nezgoda se nadovežem. Isto da apelujem na sve građane gdje ima prostora i gdje je nezgoda totalno jasna i vrlo je mala materijalna šteta da popunjavaju evropski izvještaj. To evropski izvještaj služi za dogovor između dva učesnika kad je jasna krivica, mala materijalna šteta, gube vrijeme čekajući da dođe patrola, dok dobiju policiju, dok dođe patrola, oni stoje na odrednim saobraćajnicama, putnim pravcima, bulevarima, ometaju odvijanje saobraćaja za neku štetu od nekih 50 eura. Znači, evropski izvještaj služi za to da učesnici sami popune. Bitno je samo da jedan vozač prihvati tu odgovornost kad je krivica jasna i sa tim se rešava sve odmah u osiguranje do kraja. Hvala vam puno, gospodo, što ste ovoga jutra bili sa nama. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, u nastavku slušamo još jedno vijesti jutro.